Sa odredbom člana 113 poslovnika, sa 34 glasa za, 13 protiv i 6 suzdržanih, danas je izglasan i na snagu stupio najvažniji finansijski akt Federacije Bosne i Hercegovine. Prijedlog budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za 2021. prihvaćen je nakon dva kruga glasanja, a iznosi 5,4 milijarde konvertibilnih maraka. Ja bih rekla da naš pravni okvir, odnosno okvir proračuna od skoro 5,5 milijardi, odnosno 5 milijardi 481 milijon, je okvir koji će osigurati likvidnost i stabilnost proračuna Federacije u 2021. godini. Međutim, kako bi se sanirale posljedice izazvane koronavirusom, ipak će biti potrebe za dodatne izvore finansiranja, istakla je federalna ministrica financija. U okviru ovih zaduženja od 1,3 milijarde, više od 1 milijardu vratiti starih dugova, a ova razlika od 300 miliona uistinu će se, ja bih rekla, neće se koristiti za potrošnju, nego će se koristiti za aktiviranje kapitalnih investicija, odnosno za poticanje javnih investicija, jer su jedino one ispravna politika koja bi trebala stabilizirati gospodarske subjekte, odnosno zaštititi, recimo, ljude koji pune proračun, ljude koji upošljavaju, ljude koji doprinose društveno brutnom proizvodu. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine ovu godinu radit će na očuvanju radnih mjesta, očuvanju prihoda iz 2020. zaštiti zdravstvenih ustanova i na taj način pomoći nižim nivoima vlasti. Naša politika za ovu godinu je jasna. Očuvati radna mjesta, očuvati prihode iz 2020. godine, zaštititi zdravstvene ustanove i u tom smislu na određeni način pomoći nižim razinama vlasti da pad prihoda zajednički nosimo, znači snosimo, i da se sredstva u proračunu, pa rekla bi 200 miliona prema županijama i 30 miliona prema općinama, prepoznaju kao posebne stavke u proračunu. U proračunu se prepoznaje 150 miliona iz stabilizacijskog fonda. To su intervencije isključivo prema privatnim gospodarskim društvima i koji način i na koji će se dogovoriti ta raspodjela sredstava, vjerovatno će se morati izjašnjavati i vlada, sigurno i parlament. Delegati su na današnjoj sjednici odobrili i važan prateći akt, zakon o izvršavanju budžeta za 2021. Podsjetimo, budžet Federacije Bosne i Hercegovine za 2021. godinu predložila je federalna vlada u ukupnom iznosu od 5 milijardi 481 milijon i 251 899 maraka, što je za 27,7 miliona manje od prošlogodišnjeg budžeta, tačnije od rebalansa izvršenog u aprilu 2020.